U rezidenciji američke ambasadorice u Bosni i Hercegovini Maureen Cormack počeli su razgovori sa liderima tri političke stranke o izbornom zakonu. Što se tiče Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine, mislim da smo pokazali spremnost na kompromis, pokazali spremnost na saradnju, ponudili neka određena rješenja kao opozicijna stranka zajedno sa DF-om i u federalnom parlamentu i pokazujemo spremnost u državnom parlamentu, ali očekujemo iz druge strane da se pokaže spremnost. Ima nekoliko varijanti koje bi mogle dovesti do rješenja ukoliko budemo spremni da pokažemo da nije kompromis, da donesemo zakon koji će osigurati HDZ-u da uvijek bude, imaju svog člana predsjedništva i uvijek budu dio vlasti bez obzira koliki izborni rezultat ima. Ukoliko smo spremni na kompromis i saradnju da riješimo pitanje na zadovoljavajući nivo svih stranaka, tu smo.